Lideri tri koalicije kažu da je sporazum koji su potpisali pred novinarima istorijski. Kroz 7 tačaka oni su se obavezali da će sprovoditi sve međunarodno priznate obaveze, depolitizovati ključne institucije vlasti kako bi se borili protiv kriminala i korupcije. Neće mijenjati državne simbole, niti će pokretati, kako se navodi u sporazumu, postupak za povlačenje priznanja nezavisnosti Kosova. Neće, kako navode, biti revanšizma po političkom osnovu, a zakone će donositi u skladu sa evropskim standardima i omogućit će učešće u vlasti manjinskim partijama. Ovaj sporazum je zapravo potvrda da će nova demokratska vlast biti proevropska, prozapadna, procrnogorska, prograđanska i istinski pomiriteljska, da je usmjerena isključivo budućnosti, nikako prošlosti, i da je spremna da služi jedino državi Crnoj Gori. Zakon o slobodi vjeroispovijesti nije dio potpisanog sporazuma. Nosilac liste za budućnost Crne Gore kaže da se njihov stav po tom pitanju nije promijenio, te da će se zakon mijenjati. Vjerujte da je ovaj stav nedvosmislen i mi želimo da ono što smo obećali i uradimo. A to znači, poštujući evropske standarde, pravila donošenja zakona, ćemo to uraditi i za ovaj zakon koji u ovom trenutku decidno ne stoji u sporazumu. S ovim želimo da stavimo tačku i da krenemo dalje. Čekaju nas veliki ekonomski izazovi, čekaju nas veliki socijalni izazovi, čeka nas nakon katastrofalne turističke sezone prazna kasa. Čeka nas borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Zato je naredni korak, kako kažu trojica lidera, konstituisanje nove vlade. Još jednom je potvrđeno da će ona biti ekspertska, a lideri tri liste očekuju da na njenom čelu bude također stručna osoba. Abazović je rekao da su oko formiranja nove vlade razgovarali sa više osoba, ali da u ovom trenutku ne mogu da pominju imena. Očekuje da vlada bude konstituisana do kraja oktobra. Potrudit ćemo se to da to bude još brže. Nema vremena za gubljenje, mislim da treba da budemo efikasni, ali naravno ovo nisu vremena kad treba nešto prelamati preko koljena, treba da budemo mudri i da donesemo najbolje odluke. Na pitanje novinara da li je potpisanim sporazumom iznevjeren dio birača koji je očekivao izlazak zemlje iz NATO-a, povlačenje priznanja nezavisnosti Kosova i promjenu zastave, lider demokrata kaže kako je ta partija od osnivanja građanski orijentisana. Iz koalicije za budućnost Crne Gore poručeno je kako je prevagnuo nacionalni interes. Da li se neko osjetio uvrijeđenim, iznevjerenim, mislim da to je lični odnos svakog pojedinca i da on u ovom trenutku nije primaran u odnosu na ovaj nacionalni interes koji moramo svi da, čijim interesom moramo svi da se rukovodimo, tako da je on prevagnuo u ovom dijelu. Lideri tri koalicije još jednom su pozvali manjinske stranke da budu dio nove vlasti. Kažu da su optimisti te da vjeruju da će imati više od 41 mandata. Tamara Raspopović, Prva televizija.